čovjek nije postio u Ramazanu, Ramazan ili određeni broj dana u Ramazan, zbog bolesti. I bolest potraje dok ne umre. Bolest potraje dok ne umre. Šta ćemo? Takav čovjek nema obaveza nikakve. Nikakve nema obaveza. Ima učenjaka poput Katade i Tavusa koji kažu treba na hran za svaki dan spod siromaha. Ispravno je da ne treba. On je bio bolestan u Ramazanu. Posle Ramazana bolest potrajala do smrti. Iz bolnice u kabor. Nije ozdravio nikako. Zašto ne trebamo niti da za njega neko posti, doćemo do toga post za mrtvog, niti da iskupi se. Bog čega? Uzvišeni Allah kaže te iddetu min ayamin ukhar, neka isti broj dana napusti. Broj dana u kojima je zdrav ili u kojima je bolestan. Zdrav definitivno, pa on bi postio onda da treba posti bolestan, postio bi šta? U Ramazanu, ne bi nikako prekidao. Znači, on nikako nije doživio vrijeme obaveze čega? Napaštanja. Da budemo precizni. Nam je posta koju iskazali, misli se na napaštanje. Nije doživio nikako vrijeme obaveze čega? Pa on nam liči na čovjeka koji umre 25. Šabana. Kaže, Boga mi, za babu bi trebali platiti Ramazan. Pa što ćeš plaćati za babu Ramazan kad on nikako nije doživio šta? Vrijeme obaveze posta. Je doživio? Nema s tim ništa. Tako ni ovaj nije doživio vrijeme obaveze šta? Napaštanja. Jel u redu? Pa nije dužan, znači niko da, jer je bolest, za razliku od one koje smo ranije spominjali, kaže, jesi li ozdravio između dva? Čija je to predaje, se ozdravio između dva Ramazana? Ko je to pitao? Ibn Abbas pitao. Iako taj rivajet koga spomenuo imam Al-Kurtubi ovdje, rahimahullahu ta'ala, ne znam da ima nigdje da je zabilježen sa lancima prenosilaca. Spominje ga imam Kurtubi, spominje ga imam Abu Bekr Maliki u Ahkamul Kur'an. Međutim, s lancima prenosilaca ne znam da ima to od Ibn Abasa. Međutim, spomenuo je to autor, pa uzimajući da je relevantno ono što spomene autor, spomenuli smo taj rivajet. Znači, razlika između onoga ko ozdravi i može napostiti, a nije uradio, i onoga ko nije imao šta? Smo govorili da šarijat ne spaja različito i ne razdvaja šta? Identično. Smo govorili. To vam je to. To je toj pravilnik u šarijatu koji ima i koji se ne mijenja. Za razliku od pravilnika koga ljudi postavi, ali tako, tamo razlika, isti prijestup, a sankcije različite u veliko. Naprotiv, neko bude nagrađen. Tako. Zavisi čiji je sin. Pa on nije doživio nikako šta vrijeme obaveze na paštanje. Nije ga to zateklo i nije dužan da... Bio je bolest u Ramazanu, nije dužan da posti. Nakon toga nije imao priliku da napusti i obaveza, znači, spada s njega.